Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, posjetio je Novopazarca Mirzu Aličkovića, kojem je EU Progres pomogao da pokrene IT kompaniju. Fabrici je rekao da je Mirza primjer dobre prakse i saradnje naše zemlje i Evropske unije i postakao ga da nastavi da se interesuje za novi program te projekte podrške malim i srednjim preduzećima. Impresionirali su me Mirzini planovi, rekao sam mu da se poveže sa srodnim kompanijama i sa vlastima kako bi još više napredovao. On je primjer dobre prakse, ostvario je svoj san zahvaljujući našoj podršci. Predstavio sam mu i nove projekte u okviru EU Pro kojima podržavamo mala i srednja preduzeća, rekao je Fabrici. Mirza Aličković je u okviru podrške pokretanju sopstvenog biznisa od EU Progresa dobio grant u vrednosti od 10.000 eura. Od tog novca je pokrenuo kompaniju Smart IT koja uspešno posluje i zapošljava ljude. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševaca rekao je da se aktivnim merama zapošljavanja omogućava kompanija poput Mirzine zapošljavanje novih radnika uz novčanu podršku Gradske uprave Novog Pazara. Grad Novi Pazar je iz svog budžeta odvojio upravo za ovakve mlade firme koje se razvijaju, imaju potrebu za zapošljavanjem novih radnika. Jednostavno ove godine će biti konkurs za zapošljavanje upravo mladi, gdje će grad davati 200.000 dinara za zapošljavanje po zaposlenom radniku. Biševac je pohvalio dobro poslovanje kompanije Smart IT i pozvao ostale mlade nezaposlene da slede Mirzin primjer i izbore se za samozaposlenje uz značajnu podršku grada i Evropske unije.